Juče je ministar rekao za gospodina Vučinića da je on šegrt koji studira, ali gospodin Vučinić je najviše radio na ovoj apelaciji kao student prava, ko što govori o ozbiljnosti vlade. On je kao student prava u saradnji sa advokatom Goranom Vasilićem napisao apelaciju jednu nizu Ustavnom sudu koja je prihvaćena kao tačna. Dakle, gospodin Vučinić, vrlo mlad, student redovni 4. godine, uspije da porazi i vladu koja je to štitila i regulatornu agenciju, a vi se s nama ismijavate i ministar ga naziva onako s podsmijehom da je šegrt, ali na kraju se pokaže ko su šegrti, a ko su pravi majstori. Nego da se vratimo, dakle, ja bih volio da od gospodina Mitrovića za ovaj jedan lanac koji sam spomenuo, volio bih gospodine Mitroviću da nakon moje rasprave ustanete i kažete da li je tačno da ste vi trgovali akcijama, a tiče se upravo regulatorne komisije koja je to odobrila, jer ona nije samo za struju, već je i za gas, i da se ne vraćamo na to. Dakle, vi ste kupili akcije Sarajevo gasa po 0,20 pfeniga 2020. godine, vaša firma Šipat iz Bijeljne, a onda ste ih prodali državi po 0,70 i na toj transakciji sa državom kupi, prodaj, dogovoreno je, zaradili ste 7,2 miliona maraka. Tako je lako svako postati milioner. Mislite, sutra smo mi dio vlasti, osnovimo neku firmu Tašna, Mašna, DOO, odemo u elektroprivredu, kažemo Luka, napiši nešto da kupimo pa da prodamo. Evo kupi, evo ti prodam za 300.000, a ti meni vrati za 5 miliona. I postaneš preko noći milioner. Pa to nije privreda, to nije umjestvo. To je korupcija, to je zloupotreba, sukob interesa. E sad, gospodine Mitroviću, da li je tačno da je vaš sin predsjednik nadzornog odbora u rudniku Termoelektrane Gacko, da li vam ćerka radi u distribuciji, elektrodistribuciji Bijeljina, a da li vam je supruga, kao što ste sinoć rekli, investitor u solarne elektrane 200 miliona? Dakle, proizvodnja, distribucija, prodaja, sve ste zaokružili u jednoj familiji. Također, ovdje neću se osvrtati na to što nije došao gospodin Vladičić, to je jednostavno nepoštovanje ove Narodne skupštine, to on radi u kontinuitetu godinama i o tom ne treba govoriti, ali bi bilo dobro u završnoj riječi da nam gospodin Munišić kaže da li regulatorna agencija, ono što ima u skladu sa zakonom i statutom, da li vi vršite kontrolu i nadzor nad elektroenergetskim sektorom, ono što vi morate kad vam neko dostavi zahtjev za povećanje cijene električne energije. Vi morate da obrazložite, pa tamo kažete zbog povećanog broja radnika, zbog povećanih troškova, zbog povećanog goriva u rudniku, vi obrazlažete taj zahtjev koji vama dolazi, pa vi onda dajete saglasnost da dođe povećanje električne energije. Da li je vama poznato da je jutros termoelektrana, je li ovo stvarno poniženje Narodne skupštine? Da mi imamo gospodina Maksima Skoka, direktora rudnika Termoelektrane Gacko, gospodina Dakića, direktora Termoelektrane Ugljevik. To nisu ovdje da njihova rasprava o kojoj mi treba da kažu ljudi takvo je stanje u termoelektrani, ne može premijer, ne može ministar. Niko nema da odgovori. Evo, ostali su tu gospodin Tamindžija i Kuljić, oni su odbranili čast elektroenergetskog sektora. Evo, da ih pohvalim, bar stoje tu, ako budu nešto pitamo, oni će pokušati da odgovoriju. Zašto gospodin Skoko nije sa nama ovdje? I da kaže, jutros su izgubili su spor vrijedan 5 miliona maraka od Rajka Dukića. Zašto je gospodin Skoko? Da nam ne odgovori, ja sam postavljao i pismena pitanja preko skupštine, ma nikome, znate šta, isto oko suvu šljivu ne zarezuje ovu sad, ovo drvo neko ovdje ispred skupštine. Toliko me niko ne zarezuje. Pitao, ja ne pitao, šta ih boli briga? Nema javni interes, nije moj, da dobijem odgovor na pitanje gdje ide javni novac. Nema ga. Mi ne možemo dobiti odgovor na pitanje kako se izvlači silna količina uglja, stotine teških kamiona svaki dan iz Gacka, ali iz Ugljevika. Gdje ti novci završaju, preko kojih firmi? Ništa. Mi nismo dobili od gospodina Skoka, navešću vam tačno ugovor, firma Termogradnik, samo jedan. Oplemenjivanje uglja. Zamislite, imate ugalj koji skopate, pa i on nešto loše kvaliteta. Firma Termogradnik, koja je izvukla stotine miliona maraka iz Termoelektrane Gacko, vlasništvo gospodina Dragičevića, sa kojim sam vodio niz sudskih sporova, je dobila tender u iznosu 69 miliona 983.317 maraka bez PDV-a. Na nekakvim x zrakama, to uopšte nigdje se nema nikakvog naučnog dokaza da će to dovesti do povećanja kalorijske vrijednosti uglja i bilo kakvog efekta. 70 miliona plus PDV, to je 80, nemam više pojma, slab sam s matematikom. Samo za jedan ugovor Termogradingu. A ugovora ima, sad otvorite akta.ba, stotine.
Dakle, mi morate meni reći, je li to fantazmagorija, je li to ne znam kako da nazovem. Imate firmu koja ne može da plati tekuću presudu protiv Rajka Dukića od Rajka Dukića 5 miliona. Treba da plati Slovencima 130 miliona. Vanredno je stanje. I onda oni u toj situaciji, kad nemaju dinara na računu da plate presude, daju 80 miliona za nekakve zrake. A znate koja je bila početna ponuda? 15 miliona. I dok se naštiklalo od onog koji to stvarno radi, pa do onoga koji to ugradi, naštiklalo se 65 miliona uzimaju na 15. Od firme koja ne može da stoji na nogama. Ne govorimo o problemu da su rudari koji rade težak posao, kažu, ma neću da radim rudnik, hoću da bude gospoče, idem i ja upravnu zgradu. Ode, ne znam da vam nabrajam, pa gospodin Dakić koji je direktor, pitajte, on nije završio osnovnu školu. On je kupio negdje i školu, srednju, a ne fakultet. I onda vodi sistem. Ako bi znao isparkirati malo veći auto odavde iz parkinga, bi se izgubio sad ovom kružnom tog, treba on 2 dana da ovariše. Nije ništa lično, ne može čovjek voziti sistem od 2000 ljudi. Ne može. A mi gubimo 100 miliona u jednom sporu, 100 miliona u drugom. Lapsus malo prije u nadzornom odboru Stefan Mitrović, termoelektrane Ugljevik, ne Gacko, lapsus. Dakle, u vrijeme kada Elektroprivreda ne može da plati na doprinose, gospodin Petrović daje na reklamiranje 7 miliona. Otvorite sajt, da vam ja ne nabrajam. Prošlog mjeseca nekoliko miliona je Luka Petrović dao sa računa Elektroprivrede za nekakve studije firmama iz Beograda. Mogu sve da vam nabrojim. I onda narod plaća cehove tog ludila i prosto jednostavno nemam riječi koje bih ja mogao opisati. Evo, da vam ne nabrajam sad. Energetika, kibernetika, Zemun. Usluge implementacije rješenja za sajber bezbjednost, SOC za potrebe Elektroprivrede. Znate koliko su usluge implementacije rješenja za sajber bezbjednost? 2.938.000 maraka bez PDV-a. Kibernetika, Zemun, DOO. Uđete tamo na firmu, nemaju toliko prometa za 10 godina. Pa onda da ne govorim sad, mogu da ulazi sad, da se ne ponavljam ovdje. Serije spornih ugovora kojima se desetine miliona maraka izvlače iz sistema. I regulatorna agencija koja je kod cilj, koja je zadatak da kontroliše šta se radi. Nismo napravili regulatora da bi ovi radili šta god hoće. Nismo napravili pravosudni sistem da bi ovi radili šta hoće, već da bi to neko kontrolisao. Ali ovdje je sve u jednoj mašini i niko ništa ne radi. Samo se gleda ko će gdje šta da skuči i koliko će para da izvuče. Imate još jedan podatak, neverovatan. Ovih dana u Trebinju se organizuje sajam energetike. Dođe čovjek, odakle gospodin Dubravac, možda go zna iz Čelinca, čovjek koji tamo nema nikakve reference, dođe u Trebinju i organizuje firmu SET, sajam energetike DOO. I gle čuda, kad on osnuje nakon mjesec dana, osniva se Elektroprivreda kreće da organizuje sajam energetike. Zamislite te slučajnosti. Pa taj čovjek treba da igra loto 15, neće dobiti sedmicu, no 15-ku. I gle čuda, prve godine bez jednog radnika prihod 331.000. Sad je prihod 1.100.000. Ne gospodin Kuljić ustane, pa ne kaže kakvo usluge reklamiranja plaća ovoj firmi SET DOO. I znate čime se ta firma bavi? SET, sajam energetike. Nema ni jednog, pa onda jednog radnika. Sad je investitor da pravi zgrade. A kad ja nazovem gazdu firme i pitam kotku ti pare da pravi zgradu, kaže došao u Trebinje, nisam mogao iznajmiti stan pa sam odlučio da napravim zgradu. Jel vi mislite da smo mi ovdje glupi i da ne shvatamo da te zgrade pravi Luka Petrović? A da se na ovaj način izvlače pare iz sistema dajući Elektro Bijeljini, Elektro Hercegovini, da nabrajamo dalje, firma SET organizuje sajam energetike, a onda vi njoj plaćate pare za reklamiranje. I pitan kako, kaže, pa oni prebace meni 300.000, a onda ja to prebacim fudbalskom klubu, nekom Borac, Leotar, Hercegovac, nebitno. Provizija i on ima tu neku. Ljudi, gdje to ima? Pa to nema nigdje. To ne možete raditi s privatnim, a ne s javnim novcem. I onda mi dođemo u situaciju da se poveća cijena struje, idemo na Ustavni sud, oborimo na Ustavnom sudu odluku za koju smo govorili da je neustavna, pa gospodin Petrović izađe, kaže, sad će zbog Vukanovića i Đorđa Vučinića poskupiti za 86%. Pa onda mu Dodik zavrne uši i Đvišković sad kaže, neće poskupiti struja. Pa onda treći dan kaže, mi ćemo uložiti žalbu. Čovjek koji ima 100 saradnika, ne zna da nema žalbe na odluke Ustavnog suda Republike Srpske.
To je osnovno, govori u ime kluba. Je li u ime kluba? I onda, posle 4 dana govori, ne znam više, u 5 dana 5 različitih izjava. Ja bih volio da na vi iz regulatora kažete da li odluka Ustavnog suda, koju sam objavio u cijelosti, ja nisam pravnik, mi znamo šta je nezakonito, to smo dokazali. Meni je velika čast što smo uspjeli da svakom građanu Republike Srpske vratimo bar 20 pa do 50, 100 maraka, možda nekima i nekoliko stotina. Kako da ti ljudi kojima je nezakonito naplaćivana veća cijena struje, kako će biti obeštećeni? Da li ćete vi preplatiti, sračunati? Inače, taj softver da bi računavao struju plaća 12 miliona. A da ne govorim o tome kako je bilo najbolje radnika u elektrodistributivnim preduzećima, ne samo u Hercegovini, već i u Doboju. Uzeli su otpremnine, a onda su došli ljudi koji ništa ne znaju i bile kao višak zaposlenih, otpustili ne ljude iz administracije koji ne trebaju, nego otpustili ljude koji znaju raditi svoj posao. Na stubovima, vrlo teško. Nije lako kad pada kiša otići na dalekovod pa ga popravljati. Najbolje majstor ostavite bez posla, dovedete ljude koji ništa ne znaju i efekat je to da smo izgubili 40 miliona maraka za reformu, a da nismo uspjeli da smanjimo nikakve troškove, osim što smo napravili 40 miliona duga. Dakle, zadržat ću vrijeme u ime kluba kako bi mogao da odgovorim na pitanja koja dođu od odgovora ako budemo čuli. Također volio bi da ode gospodin Tamindžija, evo se javio, jedan spor koji se vodi o kome godinama govorim. Trebao je da se tunel od Fatnica za ovu hidrocentralu Dabar trebala je biti na mreži 17. Sad je 24. Sad to Kinezi rade. Dobila je firma Integral da buši tunel. Tunel se buši, ok, ali se ne buši krticom kakav je bio projekat, već miniranjem. I tim miniranjem pravi se prekopavanje. Ja sam razgovarao s ljudima koji su iz struke. Da li se tamo radi ankerisanje? Neki ljudi iz struke objasne. Ali je do sad utrošeno nekoliko desetina miliona maraka betona više za obloge u tunelu. Zato što, gle čuda, Integral buši tunel, a nadzor je firma koja je također istog vlasnika. Institut za građevinarstvo, isti vlasnik. Znači, sam sebe kontroliše. Pravi prekope po metar, po 2. Kubik betona koji se ugrađuje oko 600 maraka. Pa vi preračunajte kolika je dužina, koliko je hiljada kubika i kolika je šteta. Podnesena je krivična prijava protiv direktora Stajića, koji je pod velikim pritiskom, i to treba krivo sjedi pravo reci. Po mojim informacijama, on se najviše opirao da se to ne plaća. Ali ovo koristim raspravu, da izvršim pritisak javnosti, da ne davaju za taj štetan posao, ako je Integral dobio buši, on treba da probuši tunel u skladu s projektom, a ne da pravi rupe koje ćemo mi zapunjati i da plaća javna firma i da gubimo 30 miliona maraka. Također, ne znamo, Kinezi sad dolaze i kažu treba da se mijenja projekat. Jedva je došlo da se iskopa projekat da prođu ekološke dozvole. I sad Kinezi imaju nekih svojih zahtjeva vezano sa položajem mašinske zgrade i hidroelektrane Pošćenje. Mislim da je to vrlo riskantno i opasno ulaziti u reviziju izmjene projekta, što bi moglo da ugrozi čitav projekat. Ja u to neću da se bavim, nisam stručnjak, samo mogu da kažem da je na tunelu napravljena šteta nekoliko desetina miliona maraka, zbog čega je podnesena krivična prijava tužilaštvu. Termoelektrane su u katastrofalnoj situaciji, uglja nema, svjedoci smo da je zbog nedostatka uglja obustavljena proizvodnja bila u Gacku, a pravdana jeftinom cijenom struje. Govorili smo, posebno pitanje koje želim da iskoristim, a to je ono u Ugljeviku. Neverovatan je kriminal premijeru, da vi Rašidu Serdarovu, koji prvo ste nikad nismo dobili odgovor kako ste mu dali 70 miliona za hidroelektranu Bistrica, koja nema kvadrata. To je pljačka preko 70 miliona. Drugo, dajete Serdarovu, koji je paravan za Dodika, nisam ja glup, u njegovom se Mercedes uvozi, dajete Serdarovu najbolje polje rudnika u Ugljeviku. Kako ugrožavate našu termoelektranu Ugljevik, nema dovoljno uglja za 2 termoelektrane. On je imao obavezu da napravi termoelektranu prije 10 godina, ništa nije uradio, kao hidrocentralu. Ugovor se raskida jer nije ispunio ugovorne obaveze. A vi mu ga produžavate. A ta firma koja treba da uloži 400 miliona, Komsar Hidro, ili ne znam, Komsar, imaju 2-3 Komsar firme, da ne pomiješam, nema i posluje s minusom od preko 1 milion maraka svake godine. Zadržat ću vreme kluba. To je otimačina, to je pljačka, to je kriminal na štetu Republike Srpske. Dovodite u pitanje takvim odnosima premijeru, vi, ministar Đokić, život 2000 porodica u Ugljeviku i nekoliko hiljada povezanih koji žive u termoelektrani Ugljevik. Zadržat ću vreme kluba.